Peto i po svemu sudeći poslednje pojačanje metalca je Milan Bjegović, 28-godišnji centar visok 209 cm. On je u prošloj sezoni nastupao za radnički Invest Engineering iz Novog Sada, a u karijeri je nosio dres brojnih timova u zemlji i inostranstvu. Pre njega metalac su pojačali Nenad Stefanović koji je došao iz Čačanskog borca, Nenad Kasabašić iz Tamiš Petrohemije, Miroslav Radenković iz Vojvodine i Milan Trtić iz Sloge. Metalac se priprema za nastupe u domaćoj Balkanskoj ligi. Prva prijateljska utakmica na programu je u ponedeljak od 18 sati, kada će u Valjevskoj hali sportova gostovati ekipa Himkija.